Program, program obuke korištenja i upravljanja softverima za prijem nastavnika i stručnih suradnika u osnovnim i srednjim školama u Tuzlanskom kantonu počinje sutra. O ovoj obuci i njenom značaju govorimo u nastavku sa Elmirom Tukićem, šefom Ocijka za obrazovanje i nauku u Ministarstvu obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona. Dobar dan i dobrodošlica u Ljetni magazin. Evo, hvala na pozivu. Dobrodošljica svakako i vama. Kome je zapravo namjenjena ova obuka? Šta podrazumijeva da. ovakav jedan softver? Da, zapravo, riječ je o aplikativnom softveru koji će omogućiti nastavnicima i stručnim saradnicima da apliciraju online putem na one konkurse za prijem nastavnika i stručnih saradnika u Tuzlanskom kantonu. Aplikacija je urađena i mi evo sada pokušavamo da u ovim danima dođemo zapravo u gotovu svaku lokalnu zajednicu da razgovaramo sa nastavnicima i stručnim saradnicima kako bi im predstavili zapravo ovu aplikaciju, ali i školskim komisijama, školskim administratorima, komisijama za intervju koji će svakako upravljati ovom aplikacijom. Zapravo, elektronska prijava će biti na konkurs za posao. Da. Uvijek su se profesori, nastavnici, stručni saradnici žali uvijek mi fali neki papir, te moram nešto da ovjerim, pa moram da pošaljem postupak. Poštom, to je iziskivalo jako puno vremena. Da. To je iziskilo, naravno, i dosta finansijskih sredstava. Ovim softverom, zapravo, to će biti pojednostavljeno. Da, zapravo, mi smo procijenili u, u Ministarstvu obrazovanja da, da preko 150.000 maraka ćemo imati uštede plaćanja poštarine s obzirom da je prijava na konkurs i išla preporučenom poštom, Uh, ili lično u školi. To će i ovog puta ostati, ali daćemo mogućnosti kandidatima da apliciraju, da podesu aplikaciju putem online sa online dostavljanjem svi onih neopodnih uh, dokumentata, papira koji su zapravo i redovnim, redovnom poštom bili. Uh, on ne podrazumijeva samo uh, apliciranje online putem, nego i upravljanjem uh, cijelim sistemom od načina bodovanja, rangiranja, objavljivanja rang liste dalje. Niste zato uzelo spomenuli sve one koje učestvuju u ovom procesu, a to su poslenici, direktori, da. ljudi u različitim odborima koji donose odluku zapravo da. ko će dobiti posao u kojoj školi, dakle kod aplikanata. Kako je koncipiran zapravo ovaj softver? Šta evo treba urati aplikant, a na koji način opet evaluaciju radi onaj koji, da, koji bira kandidata. Zapravo, zapravo. sofcer je zapravo podešan tako da prati sve ove propise koje su propisane pod zakonskim aktom vezano za prijem zaposlenika u osnovnim i srednjim školama, čiji je osnivač Skupština Tuzlanskog kantona. I samo da posjetim, ova, ove godine aplikacija neće, ova aplikacija neće biti koristna za sekretare za prijem računovođa, administrativnih radnika i pomoćno tehničkog osoblja. Smatrali smo da možda još nije vrijeme sazrilo da probamo sa nastavnicima i stručnim saradnicima pa, pa da vidimo kako to sve funkcionisa. Ali ponukani onim, onim famoznom 2012. godinom kada nam je slična neka aplikacija bila koja je zapravo doživala svoj krah ovog puta ponukani tim iskustvom vrlo smo oprezni. Nakon ovih obuka uslijedit će i testni konkurs koji ćemo završiti u toku juna mjeseca kako bi bili sigurni da aplikacija može ići i može se koristiti tokom ljetnih konkursa, a očekujemo svi kao i svake godine da će to biti krajem jula ili početkom augusta. Ono što je značajno za kandidate koji apliciraju putem online, odnosno putem ove aplikacije, da će zapravo imati uvida u sve procese i da će određene procese uh, unutar, unutar aplikacije uh, zapravo njihove notifikacije dobivati na svoj e-mail uh, adresu koja će prilikom registracije i, i, i prijaviti. Uh, vrlo važan segment je i jeste da uh, smo uh, naveli uh, da tako kažem, nastavnici i stručni saradnici koji apliciraju na konkurse, razumijeće me itekako, zapravo dvije vrste dokumenta, a to ne dokumente, diploma, uverenje u položenim stručnim ispitima, koje su trajnije, da tako kažem, dovoljno će biti postaviti za vrijeme tesnog konkursa i u narednih 5 do 7 godina neće biti potrebno ih dostavljati, a tokom prijave na konkurs treba će dostaviti onu, onu, onu dokumenti koji su aktuelni tokom konkursa. To su određene izjave koje se traži uh, u sladu sa pravilnikom. Evo ono što je možda dobro za ovaj tesni period uh, jeste da ukoliko se evo bude neka nepravilnost uh, u smislu uh, apliciranja sa potrebnim da. dokumentima da će se to moći doraziti i ispraviti u ovom Absolut. pravom periodu kada bude u, zapravo konkursi, a konkursi su naravno za predstojeću školsku a, godinu. Apsolutno, apsolutno. Ja sam u ovim nekoliko dana zapravo prije same obuke, prije samog predstavljanja ove aplikacije, više je to predstavljanje nego obuka, zapravo i sam lično istet istestirao postavljajući određene konkurse, to škole ne znaju, to je bilo u demo, demo verziji, gdje sam se ja kao kandidat prijavio i gdje sam ja se prijavio u loginu kao član komisije za bodovanje i po ovome što sam ja sada vidio, to je zaista savr, savršeno funkcionira. Ne treba ništa pri, prepuštati slučaju svakako i evo kažemo vrijeme tesne faze imat ćemo, bit ćemo sigurni da li aplikacija je zapravo ono što, što smo želili da, da se ne desi, da se zaguši saobraćaj, padne ili bilo što što se dogodi neželjeno a, i kako bi nam se ne ponovila ona, ona kažem, 2012. godina. A, ono što će biti još prednost kandidata koji online apliciraju a, jeste da će oni za svaku poziciju na koju su aplicirali, kada vama, vama to kažem ili građanstvu, u prosjeku svaki kandidat aplicira preko 40 različitih pozicija u osnovnim i srednjim školama, oni će moći imati uvida u svaku operaciju koja se tiče toga koliko su izbodovani i na kraju će imati pristupa da vide rang liste samo na poziciju gdje su oni konkurirali. Dok, recimo, kandidati koji, su, koji dostave aplikaciju putem pošte, to neće imati priliku da vide, bez obzira što će određeni njihovi podaci biti unutar, unutar sistema. Živimo u svijetu savremenih tehnologija. Zapravo ovo bi trebalo u budućnosti da se podrazumijeva, da ljudima zapravo bude i lakše, a ne samo jeftinije aplicirati na pojedine kursi. Da, zapravo oni će ne samo omogućiti Lakšu, lakše apliciranje na, na ove konkursne podatke, nego će podići definitivno i digitalne kompetencije nastavnika izuzetno značajne. Moramo priznati da nisu svi nastavnici vični kada, kada je u pitanju upotreba i korištenje digitalnih tehnologija, svakako da je i to nužno u ovom jednom savremenom i modernom modernom društvu i okruženju. Kako je zapravo koncipirana? Vi ste rekli da to više nije obuka, to je više davanje informacija o korištenju softvera, ali možemo je nazvati obuka. Kako će ona biti koncipirana? Započinjete u dobu i gračanici i nastavljate onda po drugim lokalnim zajednicama. Da, da zapravo. Ovaj, ono što, što želim još reći je da će unutar aplikacije svaki korisnik od kandidata do školskih komisija imati posebno upustvo kreirano u PDF formatu i videotutorialima, tako dakle, da će i oni unutar aplikacije moći da imaju određenu obuku kako, kako koristiti pojedine segmente, ali vrlo je jednostavno. Da, sutra, smo, sutra sam na području Gračanici i istoka tačnije u koncertno, koncertnoj sali osnovne muzičke škole u Gračanici, već u 9 sati. To je predstavljanje aplikacije za nastavnike i stručne saradnike koji imaju namjeru konkurisati na ovaj ljetni konkurs za prijem sa područja Dobu istoka i Gračanice sat vremena nakon toga će biti i predstavljanje ovim školskim komisijama za bodovanje kandidata školskom administratoru komisijama za intervju menadžmentu u školi i tako dalje sutra sam također obuka je nastavlja se u Lukavcu već u 13 sati da bi u srijedu obuku nastavili u gradarcu u, u amfiteatru Mješovite srednje škole Hasan Kikić Gradačac te Srebrnik u popodnevnim satima u amfiteatru Mješovite srednje škole Srebrnik. Četvrtak je planiran za Čelić i osnovnu školu Čelić za one kandidate i članove školskih komisija sa područja i škola sa područja općine Čelić Teočak. Naredne sedmice nastavljamo već u Kalesiji smo Za, za nastavnike i saradnike, školske komisije sa područja općina Sapna i Kalesija tog istog dana, ponedjeljak, čim mi se ne znam koji to dan dođe, Do 14. šestog kraju, 12, kraju, 12. da, 12. Obuke. već smo u Živincama. U satima 13. smo u Banovićima i 14. Uh, napravit ćemo dvije obuke. Uh, uh, mi smo ih podijelili tako Tuzla osnovne škole, Tuzla srednje škole, kako bi zapravo uh, mogli na jednom mjestu imati što više kandidata. Gdje je u Tuzli? U Tuzli će biti za, za osnovne škole u Koncert, u, zapravo, to je sala za priredbe u osnovnoj školi Novi grad. U amfiteatru u gimnaziji Smet Mojzinović u Tuzli završavamo predstavljanje, da tako kažemo, ovog aplikativnog softvera u 13. sati, to je 14. Nakon toga, umeđu vremenu, raspisat ćemo testni konkurs u svim školama, za sve škole, koji zapravo će biti da tako kažem, neće da ne bude zabuni po tom testnom konkursu, on je u cilju upravljanja aplikacijom i svakako neće se desiti da će oni biti, postavljen tako da odgovara stvarnim potrebama škole koje će biti u julu mjesecu, čisto radi, radi informacije. Za Kako je interesovanje kandidata i onih koji će aplicirati, ali i onih koji će ocjenjivati te kandidate? Vjerujem <kuh> da je veliko da veliki broj ljudi zapravo uključen u ovaj čitav sistem i zbog toga je možda i još veća potreba za pojašnjavanjem De. rada ovog softvera. Da, da zapravo. I cilj jeste predstavljanja, jeste pojašnjenja, zaista veliko interesovanje kandidata po mojim saznanjima, ali isto tako i bojazan. Šta će se desiti ako padne sistem? Da li će neko moj papir skloniti? Sasvim to su opravdana bojazan. Zapravo mi želimo da eliminišemo svaki vid sumnje kako bi aplikacija uspjela i, kažem, ukoliko i dalje kandidati budu nesigurni za takav vid prijave na konkurs, oni će moći i dalje konkursati putem pošte ili lično u školu. Naravno, možda će možda već na decimarskom konkursu toga bude još više i više, tako da mi očekujemo da ako ovo uspija, uspjeće, da ćemo naredni godini zapravo svi nastavnici, stručni saradnici, aplicirati, da li od kuće, da li sa godišnjih odmora na moru. I tako. Evo, za sami kraj, za sve one koji ne prođu ovaj vid obuke, ne dobiju potrebne informacije od vas u ovim datumima koje ste spomenuli, da. spomenuli ste video tutoriali, odnosno da. pojednostavljene korake kako koristiti software. Apsolutno, znači aplikacija omogućava a, takav, takav sistem da, da, ćemo imati, da imaju već a, određena upustva u PDF formatu i tutorialima. Tokom ovog predstavljanja omogućit ćemo da a, kandidati postavljaju pitanja da ne iste odgovorim, ali da sva ta pitanja i odgovore a, sublimiramo u, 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 u neko jedno upustvo gdje ćemo zapravo a, pojasniti pa do u detalje korištenje i upravljanje tom aplikacijom. Optimistični ste poprilično kada ja je pitanje upotreba ja ove zato što aplikacije. Ja sam, zato što sam je testirao već desetak, petnaest dana, ovaj, tako da eh, jako djelujem sam u ovo. I vjerujem da će svi oni koji se tiče, zapravo veliki je broj ljudi uključen upravo u ovu, ovu priču, dijeliti vaš optimizam i da ćemo evo možda nakon ovog prvog konkursa koji će biti raspisan za predstojeću školsku godinu moći govoriti i o pozitivnim efektima upotrebe ove aplikacije. Apsolutno. Odnosno softvera. <laughs> Svakako vama hvala što ćete nas pratiti tokom ovog perioda do izlaska konkursa. Evo i potvrda i ovo današnje gostovanje u čini mi se prvoj emisiji ljetnog tako magazina, je. Je, je li tako? A, vjerovatno ćete imati priliku da prisustujete nekom od predstavljanja u nekoj lokalnoj zajednici, a svakako a, očekujemo i vašu punu, puno praćenje u vrijeme tesnog konkursa, jer a, to nam je vjetar u leđa da i svakako u cilju da budemo sigurni da radimo pravu stvar. Vjerim da će biti tako. Vama želim puno uspjeha u realizaciji ove priče. I ja vama također. Hvala za vam za gostovanje.